Što ljudima fali? Ljudima fali se žderati lokati od jutra do sutra koliko more i di god. Se žderati lokati od jutra do sutra. Se žderati lokati od jutra do sutra. Lokati od jutra do sutra. Se žderati lokati od jutra do sutra. Koliko more i di god. Stane. Se žderati lokati od jutra do sutra. Koliko more i di god. Stane. Zderati lokati od jutra do sutra. Lokati od jutra do sutra. Zderati lokati od jutra do sutra. Zderati lokati od jutra do sutra. Zderati lokati od jutra do sutra.